Nova oprema stigla je na Nišku kardiohirurgiju, 15 savremenih aparata vrednih 400.000 evra. Donirali su ih američki vojnici. Zadovoljstvo je raditi sa ljudima koji u svoj posao ulažu svoje srce. A ljudi u Srbiji su poznati po tome što u svoj posao ulažu srce. Jako smo srećni što smo, eto, znači, oružane snage SAD-a imale ovu priliku i zadovoljstvo da na ovaj način doprinesu vašem zdravstvenom sistemu. Oprema će se koristiti na intenzivnoj nezi i u takozvanom OP bloku. Najvažniji i najskuplji je aparat za ekstrakorporalnu cirkulaciju i samo je on vredan 200.000 evra. Među pet aparata je i ECMO pumpa. Prevedeno na naš jezik, pacijentu mogu da stanu i srce i pluća da ne funkcionišu. Pacijent će, kada se priključi na ovu mašinu, biti živ sve do onog trenutka dok ta mašina radi. Zaista jedna briljantna mašina koja omogućava zaista da tretiramo najteže pacijente koji su do sada svakako bili izgubljeni sa medicinske tačke gledišta. Niška kardiohirurgija sada je jedina klinika u Srbiji koja na jednom mestu ima sve ove aparate. Donacija se poklopila sa obeležavanjem 100-godišnjice čuvene objave 28. predsjednika Amerike Wilsona, u kojoj je govorio o prijateljstvu dva naroda, srpskog i američkog. Toga dana zaviorila se i srpska zastava u Beloj kući i to je prvi i jedini put da je zastava neke države istaknuta u ovom predsjedničkom domu. U tu čast otkrivena je i spomen ploča na kardiohirurgiji. I ja se nadam sa ovom donacijom da se ta veza nastavlja i to su dva naroda sa dva velika srca koje nastavljaju svoju saradnju i prijateljstvo. Veliki prijatelj srpskog naroda koje svoje prijateljstvo obeležuju time što je napisao proglas 28. jula 1918. godine gde slavi srpsko ime, srpsku želju za slobodom, gde je ta naredba predsjednikova bila štampana u svim velikim, najvećim novinama na naslovnoj strani. Kapacitet kardiohirurgije do sada je bio oko 250 operacija godišnje. U narednim godinama broj operacija će porasti i na 800 za godinu dana.